Što je zapravo dan crvenih haljina i zašto baš crvena haljina? Zašto baš crvena haljina, pita žena, a moj odgovor ide: ima li što ljepše i ženstvenije vidjeti ženu u prekrasnoj crvenoj haljini? Istovremeno, crvena boja je znak i boja opasnosti, boja krvi. I upravo ta dva simbola, preljepa žena i krv, opasnost s druge strane, uzeli smo kao simbol da osvijestimo sve rizike i specifičnosti i podcjenjivanje zapravo simptoma i rizičnih čimbenika moždanog udara upravo u žena. Jer i muškarci i žene doživljavaju moždani udar, ali kod žena postoje određene specifičnosti i posebnosti, jer kako smo mi onako posebne, tako su čak i simptomi i neki rizični čimbenici za moždani udar u žena posebni. Pa upravo ovo što sam rekla, žene uz tradicionalne rizične čimbenike za moždani udar tipa povišenog krvnog tlaka, arterijske hipertenzije, da šećerne bolesti sa glikemijom, povišenih masnoća, srčanih smetnji, poremećaja srčanog ritma, zatajenja srca i slično, što su nam sve da idemo u okviru bolesti, a onda i drugi rizični čimbenici. Kod žena postoji nešto što zovemo spolno specifični rizični čimbenici. Što to znači? To vidjelo se ispitivanjima kroz godine da žene koje su imale menstruaciju, prvu menstruaciju, dakle menarhe, prije 11. godine života, imaju povećani rizik za razvoj moždanog udara. Jednako tako u žena kod kojih krene menopauza prije 45. godine, također hormonski uvjetovano naravno, imaju povećani rizik od moždanog udara. U sve ovo skupa i drugi specifični rizični čimbenici tipa trudnoća, jedno prekrasan period u životu žene, ali nažalost nosi povećani rizik od moždanog udara zbog povećanog rizika od tromboza, povišenog tlaka, dakle rizika od eklampsije i tako dalje. Uz to, uzimanje kontracepcijskih pilula u generativnoj dobi, a pogotovo kod mladih djevojaka, ako se ne naprave podrobne analize čimbenika rizika, pogotovo za trombozu, nažalost mogu uzrokovati moždani udar. Jednako tako i uzimanje nadomjesne hormonalne terapije u menopauzi povećava rizik od moždanog udara. Svjedoci smo sve češće i starije životne dobi kad žene zatrudnjuju ili kada prolaze proces hiperstimulacije za trudnoću. To su sve dodatni spolno specifični rizični čimbenici u žena koji povećavaju rizik. A jednako tako imamo svijest da i neki uobičajeni rizični čimbenici u žena mogu biti potencirani. Šta to znači? Recimo migrena, iako je ona i češća u žena, ali kod žena će, pogotovo ako puši i ima migrenu, 4 puta se povećava rizik za moždani udar. Dakle, sve su to neki čimbenici koji donose tu jednu spolnu razliku u odnosu na muškarce. Možete li nam navesti neke od simptoma moždanog udara koji se češće ili specifično javljaju kod žena? Ja bi najprije počela sa nečim što zovemo akronim, dakle sažeto, čime se i od laika i educiramo i da znaju prepoznati. U engleskom govornom području to je akronim FAST. Face, arm, speech, dakle govor, jer i minute su razne, a u našem govornom području to je GROM. Akronim koji označava G kao govor, iznenadne smetnje govora, bilo razumijevanje ili izgovaranja, R kao ruka, slabost ruke ili dijela tijela pod oduzetost, dijela lica, tijela, ravnoteže, i na koncu M kao minute, potreba za čim bržim i čim ranijim reagiranjem. Dakle, to su neki akronimi kojima nastojimo senzibilizirati javnost da u slučaju pojave naglih
neuroloških znakova koji bi mogli upućivati, i znakova neurološkog deficita koji bi mogli upućivati na simptome moždanog udara, da ih znaju prepoznati i čim ranije reagirati. Uz to, kod žena postoji neki, baš kako i mi jesmo kao žene posebne, postoji neki specifični simptomi koji se nažalost upravo zbog toga često i previde. Iznenadno štucanje, iznenadna dezorijentiranost, iznenadne atake opće malaksalosti, iznenadna zaduha, iznenadna nagla žestoka glavobolja, iznenadne promjene raspoloženja, vrlo atipični, ali ponekad alarmantni znakovi koji nam mogu signalizirati da se nešto zbiva, da će moguće nastupiti dodatni motorički ili drugi simptomi moždanog udara. Brzina je važna. Zašto napominjem brzina? Jer sekunde znače mozak. U jednoj minuti mozak izgubi preko 2 miliona moždanih stanica u situacijama kad nema adekvatnu opskrbu hranjivim tvarima, u prvom redu kisika i glukoze, dakle šećera. Upravo iz te strane je brzina važna, brzina u prepoznavanju simptoma i brzina u reagiranju, pozivanju hitne izvanbolničke službe pozivom 112 ili 194 ili čim hitniji transporta, ukoliko nam je u blizini i posumnjamo na te simptome, čim hitniji transport najbližoj bolnici koja može zbrinuti, a u načelu danas sve bolnice, opće bolnice u Hrvatskoj mogu zbrinuti akutni moždani udar i povesti bar jedan od modaliteta suvremenog liječenja moždanog udara. Moždani udar se često povezuje sa starijom životnom dobi. Je li to bolest samo starijih? Nažalost ne. Nažalost ne, i svjedoci smo da gotovo trećina moždanih udara se zbiva u dobi mlađoj od 59 godina. Čitav je niz rizičnih čimbenika tome. Vidjeli smo i ovo što sam rekla, iz spolno specifičnih razloga, negdje do 30. 35. godine života je moždani udar nešto češći u žena u odnosu na muškarce, kažem upravo zbog spolno specifičnih rizičnih čimbenika, a onda se nekako ti omjeri izjednačavaju, dapače ima pretega muškaraca, da bi opet negdje tamo nakon menopauze, a posebno negdje nakon 70. godine života, kada poremećaj srčanog ritma, pogotovo fibrilacija atrija, koja je jedan od najznačajnijih rizičnih čimbenika u starijoj životnoj dobi, se javljaju češće kod žena. Kod mlađe populacije, pogotovo jednako tako i kod žena, neki prirođeni poremećaji poput fibromuskularne displazije, jer poremećaja scijenki krvnih žila su češći u žena i oni mogu dovesti do moždanog udara. Kod pacijentica koji imaju policistične ovarije češće se javljaju aneurizme, dakle proširenja na krvnim žilama u mozgu koje mogu puknuti, rupturirati i dovesti do jednog nerijetko i pogibeljnog stanja moždanog udara, subrahnodalnog krvarenja. Neke promjene na srcu, otvorena ona rupica gdje komunicira krv iz lijevog u desnom srcu, dakle takozvani foramen ovale, je češće uzrokom moždanog udara kod mlađe populacije. Međutim, ne smijemo zanemariti i nešto drugo što nažalost se češće viđamo u generacijama, pogotovo zadnjih 15-20 godina, sve više sjedilački način života za kompjutorom, premalo fizičkog aktiviteta, junk food,
ovisničko ponašanje sa zlouporabom različitih, ja to nazivam opijati, ali zapravo zlouporabom različitih stimulativnih sredstava i tako su sve poznata heroinski uzroci moždanog udara, sakrvarenjem u mozak i ostalo. Dakle, to sve skupa doprinosi da se moždani udar, nažalost, nije bolest stare populacije, nego se javlja i u mlađoj životnoj dobi. U starijoj će neki dodatni rizični čimbenici koji idu sa godinama doprinositi, ali evo, nažalost, to nije bolest starijih ljudi. Može se dogoditi bilo kome u bilo kojem trenutku života. Udara. Evo upravo ovo što sam vam rekla, dakle zbog hormonskih promjena u menopauzi, a posebno i u trudnoći, povećavaju se rizici za moždani udar. Trudnoća, kažem, koliko god je prekrasno jedno stanje, ali 30 trudnica na 100.000 će doživjeti moždani udar i on je jedan od vodećih uzroka moždanog udara, dakle kod žena do 35. godine, upravo trudnoća, povećana sklonost zgrušavanju krvi, dakle stvaranju tromba, u tome povećani rizici za povišenim vrijednostima krvnog tlaka, u takvim situacijama pritisak zbog položaja posteljice i ostalo, dakle hormonski čimbenici, to je sve nešto što će dovoditi. Hormonalna nadomjesna terapija u menopauzi, jednako kao i kontracepcija kod mladih žena, jer koji imaju svoje protrombotsko uvjetovanost, dakle povećan rizik stvaranja krvnih ugrožaka koji mogu uzrokovani takozvani ishemijski moždani udar. To su sve čimbenici koji povećavaju rizike upravo kod žena u mladosti, ali jednako tako tijekom trudnoće i u menopauzi, pogotovo ako se uzimaju sredstva. Jednako tako svjedoci smo i da žene u sve, ajmo nazvati tako, starijoj životnoj dobi, dakle preko 35. i 40. godine života, bilo stimulacijom ili prirodnim putem, postaju majke. U toj dobi već su jače izraženi dodatni rizični čimbenici, dakle povećani krvni tlak, arterijska hipertenzija, lipidi i sve ostalo, što su još dodatni rizični čimbenici uz ove spolno vezane koji doprinose i mogu doprinijeti, nažalost, povećanju rizika za moždani udar u žena. Pa nekako, ja bih rekla, bar mali pomaci u životnom stilu. Evo, ako živite na 6. katu, nemojte uzeti stift, ajde prohodajte. Ajde napravite jednu šetnju u svoj dnevnoj dinamici. Mislim da i svim obvezama koje nosi suvremena žena, jer je i radna i u kući i sa djecom i sa suprugom, uvijek je na zadnjem mjestu spram sebe, ali to su male stimulativne aktivnosti u fizičkom smislu te riječi, šetnja, malo vrtlariti ili nešto oko cvijeća, otpustiti mozak, dati sebi dozvole za popit kavu s prijateljicom, što dušu nahrani, jer dakle te odmake uključiti se u neko rekreativno društvo, pilates, joga, nešto činiti udobro svom tijelu, dakle dati si dozvolu za imati vrijeme za sebe u okviru svih obveza koje ima tijekom dana, prilagoditi ne samo sebi nego cijeloj obitelji modalitet prehrane i načina odabira i namirnica i ostalo. Tu uvijek propagiramo i priznata je od Svjetske zdravstvene organizacije mediteranski način prehrane, čim više zelenog, ribe, kuhano i tako. Dakle, to su sve modaliteti koji ne iziskuju nikakva posebna, niti financijska, niti osobito neka velika vremenska. Samo treba razmišljati o tome, napraviti
adekvatan plan za sebe i za obitelj i početi ga primjenjivati. Naravno, u određenoj dobi, a pogotovo negdje nakon 45. 50. godine života, raditi određene preventivne preglede kod svog liječnika obiteljske medicine, jer da se vidi da li postoje kakvi rizični čimbenici, koji je plan da se njih proba smanjiti, liječiti, reducirati ili... Evo, to nisu veliki, ali značajni su koraci u prevenciji i smanjenju rizika za pojavu moždanog udara. Gledajte, nakon moždanog udara svega negdje 15% pacijenata ostane baš bez ikakvog neurološkog deficita. Nažalost, još uvijek visok broj, visok postotak takvih bolesnika i umre unutar godinu dana, preko četvrtine, jer naravno ovisi o lokalizaciji, težini i svemu tome. S te osnove je iznimno važan pristup rehabilitaciji i, ja bi se usudila reći, čim ranijem započinjanju različitih rehabilitacijskih tehnika i modaliteta. Inicijalno, u samom početku po moždanom udaru, cilj rehabilitacije, poglavito neurorehabilitacija, je smanjenje rizika od komplikacija. Na primjer, neko vam ima otežano gutanje, govor, oduzetu stranu tijela, trebate prevenirati da ne aspirira pljuvačku hranu, ostalo što će dovesti do upale pluća, koja će komplicirati, usporiti oporavak ili dovesti čak do, dakle, te preventivne aktivnosti. Iza toga su usmjereni rehabilitacijski postupci na oporavak oštećene funkcije i na ponovoj povrat oštećenih funkcija. U tom smislu postoji nešto što svaki od nas ima od najranijeg djetinjstva pa do smrti, a to se zove neuroplastičnost. Neuroplastičnost je sposobnost moždanih stanica, neurona, da stimulacijom mogu modificirati svoj izgled i funkciju i doprinijeti preuzimanju oštećene funkcije. Naravno, kod mlađih osoba ta neuroplastičnost je veća, ali ona se ne gubi tijekom života i zato je važna stalna stimulacija, zato kažemo da je neurorehabilitacija cjeloživotni proces. Činjenica je da će se unutar 6 mjeseci najveći dio, gotovo 70% oporavka oštećenih funkcija dogoditi. Ali treba stimulirati i nadalje da pokušamo čim više čovjeka dovesti u poziciju da može se vratiti, najprije vratiti samopoštovanje, vratiti mogućnost samozbrinjavanja i da se ponovo vrati i u obiteljsku i u društvenu zajednicu. U tom procesu naravno da je bitna potpora obitelji, ali i potpora cijelog društva u smislu organizacije, nažalost još uvijek nedostatnih rehabilitacijskih centara. Mi nemamo dovoljno logopeda kod ljudi koji imaju smetnje gutanja i govora, koji bi ih, nemamo nažalost dovoljno fizioterapeuta koji bi prolongirano kod ljudi koji imaju teške deficite, ali ih ima i treba stimulirati i educirati obitelji način na koji mogu doprinijeti stalnom poticanju ljudi sa zaostalim neurološkim deficitom da rade, da vježbaju, da stimuliraju, da budu i da se vrate koliko je moguće više u nekakav normalan ritam života. Pa, kao što sam rekla na početku, simbol Dana crvenih haljina je crvena haljina, evo i tu je njen logo, obilježen hashtagom nosi crveno, tako da ja pozivam ovu godinu, je to prvi petak u veljači, 6. veljače, kad pozivam građane i da svojim nekim detaljem crvenim pruže podršku
tom danu i toj našoj hvale vrijednoj javnozdravstvenoj i edukativnoj akciji. Mi ćemo u srijedu 4. veljače i na Preradovićem na Cvjetnom trgu napraviti javnozdravstvenu akciju preventivnih pregleda za građanstvo i pozivam da dođu tu od mjerenja tlaka, šećera, razgovora, davanja preporuka i tako. Dakle, uz to radit ćemo i propagandne materijale, letke sa simptomima i načinima prevencije moždanog udara, onim što čovjek može napraviti za sebe. Biće i nastupi niza stručnjaka s tom područja u nizu medija, ali kažem, svaki od nas na svoj način može dati obol ne samo nošenjem crvenog, nego stimuliranjem od izmjene stila života, prehrane, više fizičkog aktiviteta u smislu kontrole svojih rizičnih čimbenika, tlaka, šećera i ostalo, da se smanji taj rizik od moždanog udara. Upravo ovakve naše aktivnosti su zadnjih godina doprinijele da se 3 puta poveća broj akutno aktivno liječenih bolesnika s moždanim udarom u odnosu na stanje od prije 8 godina kada smo počeli. To nije zanemariva brojka. Druga stvar, što također statistika pokazuje, da se smrtnost od moždanog udara u Hrvatskoj 2 puta smanjila. Što to znači? Nekad je bila prije 10 godina je bila na 2. mjestu cerebrovaskularne bolesti od moždanog udara, posebno kod žena. 13% su bile. Danas, odnosno statistika Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo pokazuje da je to palo na 4. uzrok smrtnosti od moždanog udara i smrtnost sa 13% na žena pala je na 7%. To su znakoviti podaci gdje ukazuje da negdje poticanjem svijesti i činjenjem na prevenciji može se značajno doprinijeti u redukciji rizika od razvoja moždanog udara i nažalost pogubnih posljedica.